Međunarodni sajam turizma i ekologije List Lukavac već dugi niz godina predstavlja mjesto susreta turističkih organizacija, agencija i službi koje rade u ovoj oblasti. Po broju učesnika i posjetilaca, koji se u prosjeku kreće između 8 i 10 hiljada, sajam turizma i ekologije List najveći je sajam turizma u Bosni i Hercegovini. Međunarodni sajam turizma i ekologije Lukavac po svom sadržaju je u isto vrijeme edukativno-obrazovni. Organizacijom takmičenja ugostiteljsko-turističkih škola sajam snažno udara temelje za brži razvoj turizma. U posljednjih desetak godina preko 50 škola iz 20 gradova regije uzelo je učešće na takmičenju ugostiteljsko-turističkih škola. Festival hrane i pića nezaobilazan je sadržaj sajma. Više stotina autohtonih jela prezentovano je, a u godinama iza nas bilježimo oko 1000 učesnika. Sajam je prilika na kojem radnici iz industrije turizma saznaju nova iskustva te razmijene ista kroz stručna predavanja, okrugle stolove i panel diskusije. Sajam je po svojoj sadržini kulturno-zabavni. Predstavljanjem tradicije, lukavačkih igara, narodnog stvaralaštva Bosne i Hercegovine i regiona, predstavljanje folklornih ansambala kroz takmičarski dio, dodatni je sadržaj manifestacije. Nezaobilazni dio sajma su koncerti na otvorenom, izbor za Miss Mature Bosne i Hercegovine, biciklijada i novinarska kotličijada kao posebni sadržaj sajma. Lukavački sajam ekologije i turizma List istinski je to praznik za Lukavac i širu okolinu. U tri dana sajamske manifestacije prezentujemo sve vrednote turizma i ekologije. Dobrodošli na Međunarodni sajam turizma i ekologije List Lukavac.